Nebeski oče, molim za tvoju zaštitu od napada neprijatelja. Psalam 35, stihovi od 1 do 3 kažu: Optuži Jahve tužitelje moje i napadni one koji mene napadaju. Stavi oklop, uzmi štit svoj i ustani meni u pomoć. Zavitlaj kopljem i presretni progonitelje moje. Reci duši mojoj, ja sam tvoje spasenje. Zaštiti me, oče gospodine, i blokiraj svaki zli napad neprijatelja na moj život. Pravedni oče, molim te da mi pomogneš vidjeti neprijatelja kada napada, kako bih mogao prepoznati šta radi. Znam, gospodine, da se borim protiv nevidljivog neprijatelja, koji je jači od mene. Ne borim se protiv krvi i mesa, nego protiv sila tame i vladara zla. Sakri me, gospodine, pod svoja krila i zaštiti me od napada neprijatelja. Psalam 27, stih 2 kaže: Kad navale name zlotvori, da mi tijelo žderu, protivnici moji i dušmani, oni posrću i padaju. Zaštiti me, o gospode, iz ruku zlih. U Isusovo moćno ime ja se molim. Amen.